Juče je u Velikoj sali opštine Krupanj održana javna rasprava povodom nacrta odluke o budžetu opštine Krupanj za 2023. godinu, a koji je projektovan na oko 635 miliona dinara. Javnom raspravom predsedavali su predsednik Skupštine opštine Krupanj Zoran Zarić, zamenica predsednika opštine Vesna Marjanović i pomoćnik predsednika za ekonomski razvoj Nikola Blaženković, koji je prisutne upoznao sa predlogom nacrta. Najveći broj predloga, sugestije i pitanja odnosio se na putnu, elektro i vodovodnu mrežu, a po rečima zamenice predsednika, ovi projekti i jesu na listi prioritetnih za narednu godinu. Danas je u Krupnju održan sastanak predstavnika lokalne samouprave sa direktorima javnih preduzeća, predsednicima i predstavnicima mesnih zajednica. Tema sastanka bila je organizacija zimske službe za sezonu 2022-2023. godina. Od ove godine prema uputstvu državne revizije sve poslove na zimskom održavanju preuzima javno preduzeće Put Krupanj. Kako javno preduzeće Put Krupanj nije opremljeno ljudstvom i mehanizacijom kojom bi samostalno moglo da obavlja poverene poslove, obavljen je razgovor sa predsednicima mesnih zajednica da bi se sagledale potrebe svake mesne zajednice u zimskoj službi. Doneta je odluka da javno preduzeće Put putem javne nabavke angažuje podizvođača koji će zajedno sa mehanizacijom puta održavati čistim i prohodnim puteve na teritoriji opštine Krupanj. Sredstva za zimsku službu 2022-2023. godina obezbediće opština Krupanj. U Krupnju je održana radionica o prihvatljivosti, izvodljivosti i održivosti prirodnih rešenja za zaštitu od poplava u okviru projekta Horizont 2020 Reconnect. Cilj radionice je razmena informacija i prikupljanje podataka o percepciji rizika, očekivanih koristi, izazova, prepreka, kao i prihvatljivosti ponuđenih prirodom inspirisanih rešenja za zaštitu od poplava na slivu reke Jadar. Reconnect želi da podstakne praksu zajedničkog stvaranja u svim fazama korišćenja prostora vezanim za smanjenje hidrometeoroloških rizika. Na taj način se smanjenje rizika povezuje sa lokalnim i regionalnim razvojnim ciljevima na održiv i finansijski moguć način. Osnovni cilj projekta je da se primene prirodi bliska rešenja koje odgovaraju lokalnim, tehničkim, ekološkim i društveno-ekonomskim uslovima i svim društvenim potrebama. Srpska pravoslavna crkva danas po novom kalendaru obeležava praznik posvećen prepodobnom Alimpiju Stolpniku. Ovaj praznik u kalendaru Srpske pravoslavne crkve označen je crnim slovom, ali ovaj svetitelj veoma je poštovan u našem narodu, a mnogim porodicama je i krsna slava. U cilju obeležavanja veka fudbala u Krupnju ili 100 godina od osnivanja fudbalskog kluba Rađevac, Akademija Rađ uz podršku turističko-sportske organizacije opštine Krupanj i odobrenja fudbalskog kluba Rađevac organizuje panel diskusiju pod nazivom Strategija 100+, koja prethodi objavi knjige sa istim nazivom, a koja je još uvek u pripremi. Panel će se održati u konferencijskoj sali SPA hotela Grand u Krupnju 20., 22. i 24. decembra, a svake od tri večeri razgovaraće se o prošlosti krupanjskog fudbala, sadašnjem nivou kluba i izazovima u budućnosti. Učesnici panela biće neki od bivših i sadašnjih lokalnih fudbalskih asova, bivših i sadašnjih funkcionera kluba i drugih stručnjaka iz različitih oblasti koji mogu doprineti boljem shvatanju onoga što je fudbalski klub Rađevac bio u budućnosti i strategiji koja će ga očuvati i podići na viši nivo. Karate klub Krupanj će u nedelju 11. decembra tekuće godine u Lajkovcu učestvovati na tradicionalnom novogodišnjem turniru Srpske karate unije Trofej unije. Poslednje takmičenje u ovoj godini završit će se proglašenjem najuspešnijih pojedinaca i klubova u 2022. godini. Košarkašima Crvene zvezde pripao je istorijski derbi Evrolige, odigran sinoć u prepunoj Štark areni u Beogradu. Nemanja Nedović je zaslužen za pravu dramu u završnici meča kada je na par sekundi do kraja postigao koš za 3 poena i tako svom klubu doneo pobedu rezultatom 76-73. Preko 18.000 navijača priredilo je fantastičan sportski ambijent u kojem je kompletna Evropa mogla da uživa, a borba večitih rivala pamtiće se po fantastičnom meču. Thank you.
Vreme sutra kišovito sa najnižom dnevnom temperaturom oko 2 stepena, najviša dnevna biće i do 12 stepeni Celzijusa. U noći između subote i nedelje očekuje se prvi minus i moguća susnežica u nedelju, kada će najviša dnevna temperatura biti oko 3 stepena.